usvojen budžet za 2017. godinu. Virus gripa AH3 potvrđen i u Vršcu. Sutra od 8 do 20 sati pijaće voda iz cisterni na raspolaganju stanovnicima Bele crkve. U sredu vedro i vetrovito, temperatura do 4 stepena. Dobro večer, poštovani gledalci, vi pratite Žurno. Danas je održana 9. sednica Skupštine grada Vršca, na kojoj je najviše rasprave bilo povodom odluke o budžetu za 2017. godinu, odluci o organizaciji gradske uprave, o osnivanju regionalne agencije Južni Banat d.o.o. Pančevo i o programima javnih preduzeća i ustanova. Odbornici su doneli i odluku o prestanku mandata odborniku Radivoju Ćosiću iz grupe građana za bolji Vršac na sopstveni zahtev i potvrdili mandat Zlatiboru Petrovu iz iste odborničke grupe. Skupština grada Vršca usvojila je odluku o budžetu za 2017. godinu kojom se uređuju prihodi i primanja, rashodi i izdaci budžeta grada, njegovo izvršavanje, korišćenje sopstvenih prihoda kao i prava i obaveze korisnika budžetskih sredstava. Prihodi i primanja budžeta grada Vršca za 2017. godinu zajedno sa prenetim sredstvima iz prethodne godine utvrđeni su u ukupnom iznosu od 2 milijarde 152 miliona dinara i isto toliko rashodi, dok ukupni prihodi i primanja po svim izvorima finansiranja iznose 2 milijarde 223 miliona dinara. Odbornici su u objedinjenoj raspravi usvojili odluke vezane za zaduživanje Vršca za finansiranje kapitalnih i investicionih rashoda, a zatim i izmenu odluke o lokalnim komunalnim taksama koja je usklađena sa Zakonom o finansiranju lokalne samouprave. Njome su usklađeni najviši iznosi lokalne komunalne takse za držanje motornih, drumskih i priključnih vozila, osim poljoprivrednih mašina. Usklađivanjem ove takse su uvećane za 1%. Usvojena je odluka o organizaciji gradske uprave, u kojoj je došlo do izmena obzirom na činjenicu da je Vršac postao grad, što je uslovilo promenu niza akata kojim se uređuju nadležnosti i organizacije organa lokalne samouprave. Također nastale su i novine u oblasti radnih odnosa. Usvojena odluka, kako stoji u obrazloženju, stvorila je uslove za donošenje pravilnika organizaciji sistematizacije radnih mesta u gradskoj upravi, a sve u cilju racionalnijeg rada i bolje organizacije. Odbornici su većinom glasova usvojili odluku o osnivanju regionalne razvojne agencije Južni Banat d.o.o. Pančevo. Prema odluci odbornika, o kojoj nije bilo rasprave, članovi nadzornog odbora javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar primaće mesečne naknade za rad, i to predsjednik 45.000, član koji nije iz redova zaposlenih 40.000 dinara i predstavnik zaposlenih 35.000 dinara. Rasprave nije bilo ni povodom programa rada Skupštine grada za 2017. godinu. Uz dosta primedbi, uglavnom odbornika opozicije, većinom glasova usvojeni su programi rada ustanova i preduzeća čiji je osniva Skupština, uz obavezu da svi usaglase svoje programe sa usvojenim budžetom za 2017. godinu u roku od 15 dana. Rasprave nije bilo povodom programa utroška sredstava samodoprinosa u 2017. godini za obrazovanje i izgradnju fekalne kanalizacije i rekonstrukciju i održavanje lokalnih puteva i trotoara. Za vršioca dužnosti gradske apoteke imenovana je Željica Mrđa, koja je u dužnosti do sada obavljala. Za člana nadzornog odbora 2. oktobra imenovana je Biljana Stanić-Kojčić iz redova zaposlenih. Doneto je rešenje o dopuni rešenja o obrazovanju komisije za komasaciju i data saglasnost na statut javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar. U toku su radovi prve faze rekonstrukcije kolektora fekalne kanalizacije u ulici Nikole Neškovića, a trenutno se vrši prosecanje asfalta i priprema za raskopavanje saobraćajnica. Javno-komunalno preduzeće 2. oktobar obaveštava građane da će deo ulice Nikole Neškovića od Đure Daničića do Kosančić Ivana biti zatvoren za saobraćaj od 22. decembra do završetka radova, za koje se procenjuje da će trajati do polovine januara. Obzirom na to da se radovi odvijaju u zoni robne pijace takozvanog buvljaka, mole se građani da poštuju obeleženi gradilišni prostor. Javno preduzeće Belocrkvenski vodovod i kanalizacija obaveštava stanovnike opštine Bela Crkva da će od večeras od 22 sata do četvrtka ujutru biti obustavljeno vodosnobdevanje na teritoriji opštine zbog radova na realizaciji projekta rekonstrukcije regionalnog vodovoda sa Češkom Republikom. Tehnička služba ovog preduzeća moli potrošače za razumevanje i preporučuje im da zaštite svoje instalacije od mogućih smrzavanja, tako što će zatvoriti podrume i otvore na podrumu, prozore na kupatilima
i eventualno zagrejati prostor kako ne bi došlo do smrzavanja instalacije. Sutra od 8 do 20 sati pijaća voda iz cisterni biće na raspolaganju stanovnicima Bele crkve na dva punkta, kod parka i u naselju Rasadnik, dok će treća cisterna biti mobilna. Cisterne će obezbeđivati poljočuvari, prilaz će biti siguran jer je obezbeđeno dovoljno soli. Lako prenosivi virus gripa AH3 potvrđen je i u Vršcu. Iako još uvijek nije proglašena epidemija, iz opšte bolnice Vršaca zaključuju da je s obzirom na broj obolelih moguće da dođe do proglašenja epidemije, ali je za to potrebno da se ispune određeni kriterijumi. Sve češće u poslednje vreme možemo čuti kako je neko prehlađen, malaksao, ima kijavicu, kašalj kao i temperaturu. Navedene tegobe zadesile su mnoge Vršćane, a pogotovo najmlađe, koji su u većem broju počeli da izostaju sa nastave. Za sve to odgovorni su virusi, a za sada su izolovana dva, virus gripa AH3 i enterovirus norovirus. Definitivno je jako veliki broj obolelih i u školama i među starijom populacijom, među malom decom, u vrtićima, generalno znači veći broj bolesnih ljudi od različitih tipova virusa. Nisu to samo ta dva tipa, ova dva su izolovana. Virus gripa sa tipičnom simptomatologijom, visokim temperaturama, bolovima u celom telu, malaksalošću, čak i kod osoba u punoj snazi, znači adolescenata od 18-20 godina, kako sam imao ovde na pregledima. Ovi virusi jako iscrpljuju organizam pa iziskuju potrebu za mirovanje. Virus gripa ima tipičnu simptomatologiju, visoka temperatura, bolovi u celom telu, malaksalost. Dok norovirus prati i učestalo povraćanje sa težim dehidracijama koje brzo nastaju zbog nemogućnosti nadoknade i zadržavanja tečnosti. Pored ovih aktuelni su i drugi tipovi oboljenja. Ima i drugih virusnih infekcija za koje nemamo podatke o kojim virusima se radi, ali na osnovu simptomatologije možemo da pretpostavimo da u onim slučajima gde je to praćeno respiratornom simptomatologijom, uglavnom da se tu radi o respiratornim virusima, a tamo gde je gastrointestinalna simptomatologija u smislu proliva povraćanja, kombinacija tih simptoma više ili manje, nekad praćenih temperaturom, nekad bez temperature, da se radi o enterovirusima. Iz opšte bolnice Vršac zaključuju da je, s obzirom na broj obolelih, moguće da dođe do proglašenja epidemije, iako za sada još uvek nije. Za tako nešto je potrebno da se ispune određeni kriterijumi i da u značajnom uzorku od obolelih koji imaju sličnu simptomatologiju bude izolovan određeni infektivni agens, u ovom slučaju virus gripa, navodi dr. Nackov. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava građane da će se preko poštanske štedionice u sredu 21. decembra izvršiti isplata redovne novčane naknade nezaposlenim licima za novembar, a u četvrtak 22. decembra privremene novčane naknade nezaposlenim licima koji žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije za novembar. Pripadnici Uprave saobraćajne policije u narednom periodu, naročito u vreme predstojećih novogodišnjih praznika, sprovešće pojačane kontrole, navodi se u saopštenju MUP-a. Kako se navodi, akcenat će biti na otkrivanju prekršaja, prekoračenja brzine kretanja vozila na putu, upravljanje vozilom pod uticajem alkohola, nekorišćenje sigurnosnog pojasa, kao i neposedovanje propisane opreme u vozilu. Ministarstvo unutrašnjih poslova apeluje na sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise, jer će saobraćajna policija u narednom periodu intenzivirati rad na otkrivanju prekršaja. Na gala večeri održanoj 14. decembra dodeljena su jubilarna priznanja ambasadori dobre usluge najistaknutijim ličnostima i organizacijama iz sveta turizma i hotelijerstva. Ovo ugledna priznanja već 10. godinu dodeljuje turistički svet u saradnji s Udruženjem za turizam Privredne komore Srbije. Nagradu za najboljeg menadžera hotela dobio je i menadžer hotela Srbija Milan Petrović. Dokaz da i u Vršcu hoteli lepo rade svoj posao, pored svih ostalih u Srbiji, jeste upravo nagrada koju je dobio menadžer hotela Srbija Milan Petrović za najboljeg hotelskog menadžera u 2016. godini. Nagradi se nije nadao, ali je veoma ponosan zbog nje. To je nagrada koja nije svakodnevica i koja se dobija po zaslugama i koja se dobija, ajde, tako da kažemo, posle dosta rada, zalaganja, truda,
i svega ostalog. Neko je ne dobije nikada, iako se trudi, zalaže, radi i tako dalje. Tako da sam stvarno, velika mi je čast bila da budem u takvom društvu i ponosan sam zbog toga. Ovakvo jedno veliko priznanje je samo vetar u leđa za još veći i bolji rad u budućnosti. Dobitnik nagrade zaslugu ipak pripisuje celom kolektivu. Tim, ceo je, koji me prati svo ovo vreme, je zaslužan za ovu nagradu i hvala im za sve do sada što su učinili, za sva zalaganja i za sve ono kako su radili i kako rade, svakim častom. Jedina stvar koja je važna u našem poslu je gost. Gost ne treba da vidi da li mi imamo neki nesuglasice ili ne, ali takođe ne treba da vidi da je nešto loše, treba da vidi samo lepe stvari i treba da izađe zadovoljan. Zašto? Da bi nas preporučio i da bi nas vratio ponovno. Ambasadori dobre usluge je nagrada koju već 10. godinu dodeljuje Turistički svet u saradnji sa Udruženjem za turizam Privredne komore Srbije. Počasni predsednik ovogodišnjeg stručnog žirija za izbor najboljih i najuspešnijih u hotelskoj industriji u 2016. godini bio je profesor dr. Slobodan Unković. U kongresnoj dvorani Centra Milenijum biće prikazana dva nova filmska hita. Premijera novog filma Zdravka Šotre, Santa Maria de la Salute, na repertuaru je u sredu 21. decembra i u četvrtak 22. decembra u terminima od 18 sati i od 20 sati i 30 minuta. A 3D animirani sinhronizovani film Sing pevajmo na repertuaru je u četvrtak 22. decembra sa početkom od 16 časova. Cena ulaznice je 300 dinara, mogu se kupiti u agenciji Milenijum Travel. U Visokoj školi strukovnih studija za vaspitače Mihajlo Palov u Vršcu u sredu 21. decembra sa početkom u 12 časova biće otvorena izložba Urbani život Srba i Rumuna u Banatu, koju priređuju Centar za banatske studije Vršac, Visoka škola strukovnih studija za vaspitače Mihajlo Palov u Vršcu, Pedagoški odsek Zapadnog univerziteta u Temišvaru, Interdisciplinarni centar za regionalne studije Temišvar i Dom kulture 3. oktobar Banatsko Novo Selo. Autori izložbe su dr. Mirča Maran, doktorka Aleksandra Đurić Milovanović i doktorka Simona Adam. Peta radionica dekupaž tehnike zakazana je za sredu 21. decembar sa početkom od 16 časova u Maloj galeriji Kulturnog centra. Prijave za učešće moguće su pozivom na broj telefona 064 090 3674. Broj mesta je ograničeno, ulaz je besplatan. Međuopštinsko društvo defektologa, opština Vršac, Plandišta, Libunar i Bela crkva i udruženje za osobe sa intelektualnom ometenošću Otvoreno srce sveta u sredu 21. decembra sa početkom u 18 časova u Kulturnom centru Vršac organizuju tribinu Vršac inkluzivan grad da ili ne. Na tribini će biti razmatrano šta je dobro urađeno u procesu socijalne i obrazovane inkluzije dece sa smetnjama u razvoju i osoba sa invaliditetom u Vršcu i šta bi trebalo menjati da grad bude inkluzivniji. Na maloj sceni Narodnog pozorišta Asterija sutra u 11 sati profesionalna scena na rumunskom izvešće predstavu Misterija Deda Mraza po tekstu Monike Boldovine Bugle i u režiji Atelije Peskariju. Dok će na velikoj sceni Narodnog pozorišta Asterija od 18 sati biti izvedena predstava Drama Lama novogodišnjeg Lama. Mnogi se raduju u kićenju novogodišnje jelke, a pogotovo oni najmlađi. Neki se odlučuju za veštačke, a neki ipak više vole prirodne jelke, koje se i ove godine, kao i prethodnih, mogu kupiti na pijaci. Prodavci preporučuju one sa busenom, jer se nakon proslava mogu zasaditi, ulepšati dvorišta sugrađana i doprineti ekologiji grada. Novogodišnja jelka već je u mnogim domovima zasijala u punom sjaju. Međutim, ima onih koji je još nisu ni pazarili. Za razliku od nekih koji će raspakovati staro, plastično novogodišnje drvo i okititi prošlogodišnjim ukrasima, za one koji planiraju da se ponove, na pijaci je počela prodaja prirodnih jelki. Trgovci za sada nisu zadovoljni prodajom. Odakle dolazite? Dolazim sa Zlatibora. Jeste bili ranije ovde? Da, već dve godine, tri. I recite nam kako ove godine protiče prodaja? Ove godine je 50% lošije nego prošle godine. Šta mislite, zašto? Pa ne znam, možda je još rano. U ponudi su uglavnom smrča i jela, bez busena ili sa busenom, koje prodavci posebno preporučuju, jer se nakon proslava mogu zasaditi, ulepšati nečije dvorište ili na taj način doprineti ekologiji grada. Ima sa busenom,
Sa busenom od 1000 do 2000. One su manje, pošto ne mogu velike sa busenom. One su manje dosta. A šta je bolje? Šta više kupuju, s busenom ili bez? Pa više kupuju bez busena, mada ima dosta koji traže sa busenom i tako. Što je verovatno i bolje. Vi bi se preporučili, znači, s busenom? Da, u svakom slučaju. Cene prirodnih jelki kreću se od 1000 do 10.000 dinara, u zavisnosti od veličine. Pored jelki, na pijaci se prodaju različite novogodišnje dekoracije, poput ikebana, koje se u zavisnosti od veličine i izgleda prodaju po ceni od 300 do 1000 dinara. Slede i servisne informacije. 21. decembra od 12 do 13 sati bez struje će u velikom središtu ostati ulice Sutjeska, 1. oktobra, Železnička od Svetozara Markovića do kraja ka Gudurici, Vojvođanska od ulice Svetozara Markovića do kraja ka Gudurici, Vinogradarska od ulice Svetozara Markovića do kraja ka Gudurici. U istom vremenskom periodu od 12 do 13 sati bez struje će ostati i naseljena mesta Gudurica i Markovac. U Srbiji sutra jutro veoma hladno, s umerenim i jakim mrazom u većini predela i sa maglom, dok će u brdsko-planinskim predelima biti vetro. Tokom dana očekuje se pretežno sunčano i toplije vreme. Duvaće slab do umeren, istočni i jugoistočni vetar, na jugu Banata tokom dana povremeno i pojačan. Minimalna temperatura od minus 10 do minus 2, maksimalna dnevna od 3 do 7 stepeni. U Vršcu sutra uglavnom vedro sa temperaturom od minus 5 do 4 stepena. Pratili ste žurnal, hvala na pažnji, želimo vam prijatno večer.